Dnevni centar za djecu i odrasle s posebnim potrebama Građa su u Visokom. Ugovor o realizaciji ovog projekta potpisan je 23. augusta u Visokom. 23. augusta u zgrade općine Visoko upriličeno je potpisivanje ugovora o realizaciji projekta izgradnja zgrade Dnevnog centra za djecu i odrasle osobe s posebnim potrebama u Visokom. Ovaj još jedan uzorni primjer projekta saradnje vladinog i nevladinog sektora će implementirati vlada Zeničko-Dobojskog kantona. Ciljna grupa centra su osobe sa posebnim potrebama sa područja općine Breza, Kakanj, Olovo, Vareš i Visoko. U finansiranju projekta će učestovati Ministarstvo za privredu, suradnju i razvoj vlade Njemačke putem humanitarnih organizacija sa 173.498 konvertibilnih maraka, vlada Zeničko-Dobojskog kantona sa 150.000, općina Visoko sa 175, na ime obezbjeđivanja placa za izgradnju, obezbjeđivanja potrebne dokumentacije i priključka objekta na infrastrukturu, te njemačke nevladine organizacije i udruženje Humanost sa oko 60.630 konvertibilnih maraka. Ceremoniji potpisivanja ovog ugovora u Visokom prisustvovali su ambasadorica Njemačke u Bosni i Hercegovini Ulrike Marija Knuc, Fikret Plevljak, premijer vlade Zeničko-Dobojskog kantona, Mirko Trifunović, ministar za rad, socijalnu politiku i izbjeglice Zeničko-Dobojskog kantona, te načelnici općina Breza, Kakanj, Olovo, Vareš i Visoko, te predsjednici udruženja. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona, Fikret Plevljak, nakon potpisivanja ugovora novinarima je kazao: radi se o izgradnji dnevnog centra za južni dio općina Zeničko-Dobojskog kantona, dnevnog centra za osobe sa posebnim potrebama, za starije osobe i za školsku djecu i omladinu. Važnost ovoga centra je u tome što će on pružiti malo povoljnije prilike za rast i razvoj takve djece i starijih osoba s jedne strane, s druge strane, što je možda isto tako važno, možda čak i važnije, što će porodicama u kojima takve osobe žive omogućiti da lakše obavljaju svoju porodičnu brigu prema takvim osobama. Značajno je napomenuti i iskoristiti ovu priliku da se zahvalimo vladi Republike Njemačke, koja kompletan ovaj centar finansira sa 600.000 eura, a preostali dio nedostajućih sredstava će obezbijediti Zeničko-Dobojski kanton i opštine za koje se ovaj centar radi. Radi se za opštine Kakanj, Visoko, Breza, Vareš i Olovo. Što se tiče teritorijalne udaljenosti Kaknja, Breze, Vareša i Olova, problem dovođenja osoba koje će koristiti usluge ovoga centra ćemo riješiti na adekvatan način vlastitim prijevozom, da tako kažem, kombi vozilima i vozačima koji će biti u tu namjeru zaposleni. Fikret Plevljak izražava uvjerenje da će se sličan projekat realizirati i na drugoj strani Zeničko-Dobojskog kantona. Pa mi ćemo u taj projekat ići, volili bismo da imamo podršku vlade Njemačke, zato što nam je ta podrška potrebna ne samo radi novčane podrške, nego i radi nekih drugih stvari koji takvu podršku nose. Naša je namjera da taj centar napravimo za potrebe opština Tešanj, Usora, Doboj Jug, s obzirom da na tom lokalitetu nemamo 100.000 stanovnika, to je jedan kriterijum prema kojem se ti centri prave. Mi smo ponudili istu takvu našu saradnju i opštinama Teslić i opštinama Doboj iz Republike Srpske koje gravitiraju tom području. Dakle, osobe sa posebnim potrebama ne biraju ni lokalitet, ni mjesto, one se rađaju u svakoj porodici, ima i svugdje i prema svima njima moramo misliti podjednak kriterijum. Zato mislimo da je ova izgradnja ovoga centra na sjeveru kantona jako važna kako za naše opštine na sjeveru kantona, isto tako i za ove opštine, da tako kažem, na jugu Republike Srpske koje se graniče sa Zeničko-Dobojskim kantonom.